الله أكبر الله أكبر الله أكبر Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta želi postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد ناكن زهوة لله جل شأنه وصلواتنا وصنيته محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وصلاه وقومه نستغل مساء predviđenim planom i programom moleći ga subhanahu wa ta'ala da nam pomogne da očistimo svoje nijete, da nam podari bereketa u ovom znanju i da nas učini od onih koji ono što nauči od dobra u praksu sprovedu, a potom i drugima prenesu ono što su naučili. Vi ste već dobili plan i program i vidjeli ste da je redoslijed hadisa u planu i programu za ovu školsku mektepsku godinu se razlikuje od redoslijeda u zbirci 40 novih hadisa. Mada sam ja naznačio da redoslijed treba biti onakav kakav je u knjizi. Međutim, došlo je do nekih suglasica, pa je ostalo kako je uglavnom teme su obuhvaćene jedne te iste, samo redoslijed je poremećen.
i vidjeli ste već u planu i programu da ima nekih tema koje smo mi već obradili, a one možda tek dolaze negdje u januaru ili februaru. Zbog toga ćemo krenuti, odnosno krenuli smo od prve neobrađene teme koja mislim dolazi u januaru, a to je 20. hadis poslanika naveden u knjizi 49 hadisa koji govori na temu stida. An Abi Mas'ud bin Uqbah ibn Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna mimma ahlaka an-nas min kalam an-nubuwwah al-ula idha lam tastahi fasna ma shi'a rawahu al-Bukhari. An Abi Mas'ud bin Uqbah ibn Amr al-Ansari al-Badri رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت رواه البخاري. أواي حديث فرنسي أبو مسعود عقبة بن أمر الأنصاري البدري أواي نازل البدري سأدنسي نبيتكو نبدرو أدنسنو hoće da se kaže da je bio od učesnika bitke na Bedru. Da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ono što su ljudi zatekli od prvog poslanstva jesu riječi: ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. Ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. To je što se tiče teksta i značenja ovih riječi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao i svaki hadis, ovaj nosi sa sobom neke od pouka i poruka i propisa od kojih ćemo navesti nešto ukratko. Mi smo već napominjali i objašnjavali da se dosta izreka Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem navedeni u ovoj zbirci odnosi na islamski moral, islamski ahlak. I ovo je jedan od tih hadisa koji govori na tu temu, odnosno vezano za islamski moral. Naznačavajući vrijednost toga i koliko mu'min i mu'minka treba da predaju pažnji tome i da vodi brigu o samo odgoju po pitanju morala i potpunjavanja onoga što je preneseno sunetom Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što se tiče samog hadisa, u knjizi je navedeno da ovu predaju bilježi imam al-Bukhari. I to je dovoljno da bi uzeli, da bi hadis smatrali vjerodostojnim. Međutim, između ostalog, od prenosioca ovog hadisa ima Mahmed, Ebu Davud, Ibn Mađe i tako dalje. Uzgred, da nas spomenemo jednu fajdu, nebitno za vezanu za ovaj hadis. Po pitanju hadisa gdje ćete naći prenosi Buhara i Muslim zajedno, ili hadisi mutefekun alej, vidit ćete recimo da se nekad tekst, arapski tekst hadisa od udžbenika ili od knjige do knjige malo razlikuje o nekim izrazima ili nekim riječima. To ne treba da vam pravi poteškoće, jer ako navode da hadis bilježi Buhari i Muslim, odnosno osnovu ili hadis na istu temu, bilježi oba dvojica. Međutim, možda nekada rivajeti koji se nalazi kod Buhari ili rivajet koji se nalazi kod Muslima se razlikuju riječ ili dvije. Međutim, te riječi su istog značenja, samo su drugačije kazane. Pa recimo negdje, kad navodi hadis, navodi recimo rivajet Buhari, koji se negdje razlikuje malo od rivajeta Muslima. Ili u drugom udžbeniku ili knjizi navodi rivajet Muslima, stoji opet da prenosi Buhari i Muslim. Znači, to nisu nikakve izmjene ni greške, nego rivajeti
od zbirke do zbirke, odnosno kod Buhari i Muslima, nekad se u nekim finesama ili nekim izrazima malo razlikuju, međutim imaju isto značenje i smisao hadisa se uopšte ne mijenja. Smisao hadisa se uopšte ne mijenja. Od koristi ili pouka ovog hadisa, prije svega sama tematika o kojoj govori ova izreka Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem vezana je za stid i vrijednosti stida u islamu i koliko islam pridaje pažnju ovoj osobini koja se, kako ćemo vidjeti, smatra od osobina vjernika, odnosno od osobina imana, imanskih osobina. Hadis nam začava da ove riječi i da lem tastahi fasna mašit, ako se ne stidiš, radi šta hoćeš, da su bile prisutne i u šerijatima prijašnjih naroda, da je ova izreka znači bila i prije, da je ova izreka i bila i prije poznata. Jer Allah poznanih sallallahu alaihi wa sallam kaže, ono što su ljudi zatekli od prvog poslanstva, znači od prijašnjih poslanika, od davnih vremena, ova izreka je kružila među ljudima i prenosila se s koljena na koljeno i od poslanika do poslanika. Gdje vidimo da od ispravnih stvari koje su došle do nas jeste i ova izreka. Jer mi znamo da je mnogo toga od šerijata ili zakona prijašnjih poslanika izmijenjeno. Da je mnogo toga izmijenjeno od strane ljudi. I da se Allah dželešanu obavezao da će posljednju objavu sačuvati u takvih stvari. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. I Allah kaže da je on spustio Kur'an, da je spustio ovaj din i da će ga on lično čuvati. I vidimo da Allahovom voljom, znači od prvog dana do dana današnjih, do sudnjeg dana, Allahova knjiga će ostati jedna te ista, sačuvana bez oduzimanja i bez dodataka. I onaj Kur'an, odnosno mushaf koji mi danas čitamo, je isti onaj koji je objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Bez imalo izmjena, bez imalo dodataka ili oduzimanja. Ovo je znači od izreka ili pouka koje su prenesene do nas. S koljena na koljena. I u suštini mi smo često puta napominjali i ulema usula spominje meselu šerijata prijašnjih poslanika, gdje kaže da u osnovi oni važe i za nas ukoliko ne dođe naš, odnosno ukoliko nije došao naš šerijat sa jasnim dokazom da taj hukm, da taj propis prestaje u našem šerijatu, da ne važi, ili da je naš šerijat došao sa nekim drugim propisom. Ovdje je bitno napomenuti da što se tiče akajda i osnovi pozivanja svih poslanika bila jedna te ista. Znači svi su pozivali ka šehadetu. I u tome se ni jedan poslanik nije razgovao od prvog do poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Koliko god da ih je bilo, na hiljade, na stotine hiljada, svi su pozivali, njihova akajda, njihova osnova pozivanja bila jedna te ista. Međutim, gdje je bilo razlike? Bilo je razlike u zakonodavstvu, odnosno šerijatu. Gdje je recimo kod određenog poslanika neke stvari bile naređene, a neke zabranjene, dok kod drugog poslanika ti isti propisi nisu bili takvi kakvi su bili kod prijašnjih poslanika ili kod poslanika poslije njega. U tome je bilo razlike. Mi smo možda i navodili primjere poput primjera da je u šerijatima nekih poslanika namaz bio propisan samo da se obavlja u bogomoljama, odnosno danas rečeno u mesdžidima, i na drugom mjestu nije se mogao obaviti. Da se nije moglo očistiti tijelo i odjeća, da se nije mogla očistiti vodom, nego se moralo osjeći isprljani dio tijela određenom vrstom nečistoće koju njihovim šerijatom smatrao nečisto, i tako dalje i tako dalje. Znamo da je u šerijatu Adem alejhi selam brat mogao da oženi sestru. I tako dalje. Dok
ono što je došlo u našem šerijatu, znači važi, važi za nas. Po pitanju tumačenja riječi ili shvatanja, u osnovi shvatanja izreke, ako se ne stidiš, radi šta hoćeš, kod islamskih učenjaka postoji 4 vrste tumačenja ovih riječi. 4 vrste tumačenja ovih riječi. Prvo jeste da se ovom izrekom ne želi vanština onoga što se razumije, nego da ova imperativ sa sobom nosi dva značenja. Prvo je plašenje i upozoravanje od kazne. Plašenje i upozoravanje kazne. Jer ovdje u hadisu dolazi: ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. Fasna. Fasna je imperativ. Imperativ, naredba. Međutim, ta naredba, kako to tumače na prvi način, kaže to je radi plašenja i upozoravanja od kazni. Odnosno, ti možeš raditi šta hoćeš, ali ćeš biti kažnjen za to. Kao što je došlo u pojedinim ajetima gdje se kaže, recimo, ja'malu ma shi'tum. Allah dž.š.an kaže, radite šta hoćete. Obraćajući se, znači, nevjernicima ili grešnicima. Radite šta hoćete. Ovdje nije došlo imperativ radi šta hoćeš, bukvalno shvaćeno. Nego radi šta hoćeš, ali ćeš biti kažnjen. Odnosno, bit će ti presuđeno za ono što si uradio. Bilo dobro ili zlo, ukoliko radiš šta hoćeš, znači radiš kako ti misliš da trebaš, zato će slijediti kazna. To je prvo značenje. Drugo značenje jeste konstatacija ili haber, obavještenje da onaj ko nema stida radi šta hoće. Da je, znači, osobina osobe koja nema stida da radi šta hoće, da takva osoba nema granica. Da takva osoba nema granica. Odnosno, nema nečega prisutnog kod sebe ili nema kod sebe izgrađene osobine koja bi ga spriječila da čini određene stvari. Da čini određena ružna ili zabranjena djela. Jer stid, ukoliko je prisutan kod osobe, nekada čovjeka može odvratiti od ružnih djela, ne mora biti, znači, u osnovi zasnovano na imanskom stidu, nego u suštini stid onako kao prirodna osobina čovjeka, urođena. Da se jednostavno stidi i ne dopušta sebi da radi šta hoće. Kao što, recimo, postoji narodna izreka gdje kaže: obraz nije džon. Obraz nije džon. Hoće da kaže, ne može obraz stati gdje može stati džon. Džon može stati i u blato, i u nečistoću, i načisto, međutim, obraz ne može. Tako, znači, isti čovjek koji ima urođeni i stečeni stid, ne dopušta sebi određene stvari. Oni koji tumače na prvo tumačenje, rekli su da je od značenja, odnosno da se obavještava da onaj ko nema ovakve osobine radi šta hoće, da takva osoba nema granica, jer nema nešto što bi ga spriječilo. Drugo tumačenje ove riječi ili ove izreke jeste da se želi ovom izrekom istaći vanština riječi, kazanih riječi. Znači da se želi iskazati vanština kazanih riječi. Međutim, na osnovu ovog tumačenja ove izreke, oni kažu stid se shvaća na sljedeći način. Oni kažu uzima se vanština, odnosno bukvalno značenje ovih riječi, ali se stid tumači na sljedeći način. Odnosno, da čovjek priupita sebe kad želi da nešto radi, da li bi se stidio toga da ura ako ga bude radio pred ljudima, ili da li se to djelo u osnovi stidi čovjek od njegovog izvršavanja ili činjenja. Na taj način se shvaća stid. Odnosno, da kaže,
ako se ne stidiš, odnosno ako se ne bi stidio zbog toga da činiš javno pred ljudima, onda ga radi. Znači, onda ga radi. A ukoliko bi se stidio ljudi ili da činiš to djelo pred ljudima, onda nemoj to činiti. Znači, na taj način oni tumače ovu izreku. Da se stid svaća kao ispitivačem, da čovjek sam sebe ispita da li bi to radio ili da li bi se uopšte stidio tog djela ili ne. To je drugo tumačenje ove izreke. Kao što je recimo vezano za ovu izreku je i izreka Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje kaže, kad je upitano tamamul bir, potpunoj pokornosti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da činiš u tajnosti ono što činiš u javnosti. Da činiš u tajnosti ono što činiš u javnosti, odnosno da čovjek često puta kada je sam ili kad ga ne vide ljudi, priušti sebi da činiš to što ne bi činio pred ljudima stideći se ljudi. Znači da čovjek uzme sebi mjeru čak i kad je u tajnosti da ne radi ono zbog čega se stidi. Treće tumačenje jeste tumačenje onih koji kažu da se u osnovi hadis svata onako kako je, odnosno da čovjek ako nema stida nek radi šta hoće, vrata su mu otvorena. Jer kaže, to je osobina griješnika i on kaj, to se kaj njemu toliko i ne broji. Što je sigurno neispravno i pogrešno tumačenje. Jer na osnovu ovog tumačenja dozvoljava se ljudima da čini šta hoće, da čini granice i čak se kaže da neće nositi kaznu za to. Međutim, to se krši sa temeljima islama. Jer čovjeku, odnosno bilo kome, ako prestupi, piše se greška da je najpobožniji insan. A kako da se ne piše i fasiku, griješniku. Međutim, šerija dolazi sa nekim izuzecima o kojima, znači, dolazi, znači, sa nekim izuzecima koje islamski učenjaci pojašnjavaju. Međutim, ovdje je, znači, generalno pravilo, odnosno osnovno pravilo, da čovjek za učinjeni grije zaslužuje i kaznu. Četvrto tumačenje je tumačenje onih koji kažu da se ova izreka odnosi na osobu koja se stidi da čini određena dobra djela pred ljudima. Pa kažu da je značenje ove izreke da čovjek ukoliko čini određeno dobro djelo, ne treba da ga prekida i da se stidi ljudi, nego da nastavi ga činiti. Čuje se. Međutim, ni ovo tumačenje se ne podudara sa ovom izrekom. Jer ako bismo rekli da se ovaj hadis ili ova izreka tumači na četvrti način, onda bi ova izreka glasila: ako se stidiš nečega zbog čega se u osnovi ne stidi i tako dalje, radi šta hoćeš. Što znači sigurno tako i ne govori. Odnosno da se u tumačenje koje ima osnovi može uzeti prvo i drugo, a treće i četvrto ne može. Islamski učenjaci kažu, ukoliko bi željeli
da definišemo stid. Kaže, ukratko bi stid predstavili kao da je to ahlak koji navodi čovjeka na činjenje lijepoga ostavljanja ružnog. Da je to znači dio ili islamski ahlak koji čovjeka navodi na činjenje lijepog, a odvraća ili a ostavljanje znači ružnog, a odvodi čovjeka od činjenja ružnog ili navodi ga na ostavljanje ružnog. Mjesto stida, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem objašnjava govoreći stid je od imana, od imana. I tu predaju bilježi Buhari i Muslim. A u drugoj kaže stid ne dolazi osim sa dobrim. Također i tu predaju bilježi Buharija i Muslim. I ovdje se znači jasno naglašava da je stid osobina koja je od imana, od dijelova imana. I da u osnovi stid ne dolazi osim sa dobrim. Stid ne dolazi osim sa dobrim. Ili, znači stid ne dolazi osim sa dobrim. Mi smo rekli stid, znači tumačimo sa dvije stvari. Malo prije smo rekli, stid je ahlak koji navodi čovjeka na činjenje lijepog, odvraćanje ružnog. Znači, ako te stid navede na lijepo, dolazi sa dobrim. Ako te odvede ružnog, dolazi sa dobrim. Znači, stid dolazi samo sa dobrim. Hoće da kaže da je stid osobina čovjeka koja ga uglavnom samo navodi na dobro. A ako kažemo navođenje na dobro, znači ostavljanje lošeg. Tako, jer kažu od dobročinstva, od najnižeg stepena dobročinstva, recimo komši prema komši da ga ne zijeti. To je najniži stepen dobročinstva prema njemu. Samo da on bude rahat od njih. Što kaže, ako mi ne možeš pomoći, nemoj mi odmagati. I tu islamski učenjaci kažu da je to od dobročinstva. Najniži stepen. Da čovjeku ne čini zlo. Da je on rahat od tebe. Jer kaže Allah poslanik al-muslimu men selima al-muslimuna min lisani wa yadi. Da je musliman onaj od čije ruke jezika su rahat i drugi muslimani. Znači gdje se pojašnjava da je najniži stepen odnosno da je od pročistva da čovjek ne čini jezijet drugima. Tako i ovdje. Stid u svakoj situaciji, bilo mi smo rekli da može biti dvije situacije. Bilo da čovjeka nagovara na činjenje dobra, ili ga odgovara od činjenja ružna. Znači u svakom slučaju dolazi sa dobrim. I islamski učenjaci kažu da se ne smatra mahanom osobe stid. Da se ne može smatrati mahanom, pa čak znači ako je on nekada u većoj mjeri prisutan. Međutim, postoje situacije gdje stid nije preporučen ili gdje se ne može pravdati stidom ili smatrati da je stid pohvalan. A to je situaciji kada osoba želi da uči propise vjere ili da pita za fetvu. Pa kaže, joj ne mogu, nezgodno mi kazat, stid me kazat. I po pitanju toga ostane džahel i dalje i možda krši šerijat ne pitajući o propisu određene stvari. U takvoj situaciji stid nije pohvaljen. I to nije onaj stid koji šerija traži. Inna Allah la yastahi min al-haq. Allah dželešanu se ne stidi i ne ustručava od istine. Jer ashabike koji su živjele u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem dolazile su lično poslaniku sa srednjim, pitale ga o najmanjim i najvećim stvarima. I kaže Aisha radijallahu anha, kaj Allah se smilovao ansarikama, kaj stidi i nije sprečavao da uče Allahu vjeru. Pa su dolazile i pitale poslanika sa srednjim onom što god ih ne interesovalo od propisa. Jer su znale da šerijat ima odgovor, međutim moraju ga saznati i naučiti. Pa bi dolazile Allahom poslaniku sa srednjim, a mu govorila inna Allah la yastahi min al-haq. Allah poslanici, Allah se ne stidi od istine, od haka. Kakav je propis toga i toga i tako dalje.
Jer dužnost je da naučimo ono od vjere što nas se tiče i ono od situacije u kojoj zapadamo. I to nije, to nije pokuđeno ili nije sramota iznijet problem, posavjetovati se i pitati o hukmu određene mesele. Međutim, a mi često puta, odnosno kad nas interesuju određene stvari od kojih se čovjek nekad stidi da govori, pitam učene insane, bogobojazne, koja, čija osobina nije da sramote ljude, da se smijavaju nečijim problemima, da to prenose drugima kako je mu neko nešto rekao. Ako je takva osoba, onda to nije osoba koja zaslužuje da se smatra od ehlul ilm, od onih koji nosi šerijatsko znanje. Nešto nije u redu s takvim. Međutim, ljudi na koje je ostavio trag islamskog znanja, o takvim stvarima ni smatraju, niti smijavaju, niti prenose drugima, ni to smatraju sramotom da ih neko pita. Neko te stvari shvataju ozbiljnim s poštovanjem. Jer to je din. Nije udruženje. Nije klub. Nego din. O kojem treba da se pita. I onaj kome se postavi takvo pitanje zna da se neko interesi da upotpuni Allahov propis. I ne može to omalovažavati. I ne može ismijavati takvo pitanje. Stoga, znači ne može se i nema se osnovi pravdati određenim, znači, stvarima, u određenim situacijama sa izgovorom da, da je sramota, da se o tome govori i tako dalje. Zato nekada se čude ljudi kad daja ili učen insan ili alim piše i govori o određenim stvarima vezanim za intimni život. Malo im smiješno, nezgodno, kako se govori o tim stvarima. Sve je to din. I o svemu treba govoriti. I hak treba pojašnjavati. Kao što se ljudi treba da znaju propise namaza, treba da znaju propise vezane za njihov brak i za njihovu intimu i za ono što osjećaju. Jer vjera islam nije vjera asketizma, ostavljanja dunjaluka, laganja samog sebe, nagone koje čovjek osjeća su prirodni i o njima treba upozoravati i upućivati na ispravan način, jer to je din, pravilo. Inna Allaha la yastahi min al-haq. Allah dželešanuhu se ne stidi i ne ustručava da kaže istinu, da prenese istinu, da ljudima obznani istinu. Jer to je pravilo koje islam zagovara. Da sve bude jasno. U islamu nema zahir i batin. Određeni mogu znati zahir, a batin samo malo veći deređe. Ili da postoji jedna sredina Kur'ana, dvije sakrivene, samo mogu određeni. Islamu, islam je dostupan svakom. I propise islama može svako znati. I u tome nema ustručavanja. Islamski učenjaci stid dijele na dva dijela. Kažu, prvi je urođeni. Prvi je urođeni stid. I to je sigurno veliki je nijemet Allaha Đelešanu prema njegovom robu. Kada Allah Đelešanu podari nekome da od urođenih njegovih osobina bude sti. Kao što Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme je odjednom od ashaba napomenuo da kaže inne fike hasateni yuhibbuhum Allah, kaže u tebi, kod tebe su prisutne dvije osobine koji vali Allah žanu i jedno od njih je spomenuo stid. Jedno od njih je spomenuo stid. Znači da govori da jedna od osobina, urođenih osobina može biti stid. Drugi jeste stečeni. Gdje čovjek
trudom, vježbom i nastojanjem nauči sam sebe i odgoji sebe da postoji ili da poveća ili da ukoliko nije imao navikne se na osobinu koliko toliko stida. Jer kao što je sunnetama Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem došlo da je innamal ilmu bit-ta'allum wal hilmu bit-tahallum, da je znanje, da se znanje dolazi učenjem, a nježnost i blagost dolazi nastojanjem. Ili u drugoj predaji kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men yatasabbaru yusabbiruhu Allah." Ko se bude trudio da bude strpljiv i saburli, Allah dželešanu će mu pomoći u tome. Znači da postoji i onaj stečeni dio. Da kao što čovjek ne može pridobiti ili imati znanje bez truda i učenja, isto tako i mnoge osobine čovjek može nastojanjem da izgradi u sebi. Od pozitivnih ili da ukloni negativne. Kao što čovjek u stanju da sputava više svoju srdžbu samo odgojem, da bude više strpljiv. Također može nastojati da bude više prisutnosti i da kod njega. Od načina ili puteva sticanja stida, islamski učenjaci kažu da u osnovi uopšteno pravilo jeste da rob spozna Allaha dželešanu, odnosno da bude ubijeđen i da u sebi nosi jako ubjeđenje da Allah dželešanu je taj koji sve čuje, sve vidi i da je njegovo znanje sa njim uvijek prisutno, odnosno da je Allah dželešanu obaviješten onome što čini, onome što misli, onome što govori. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom od ashaba je oporučio, kaže: "Oporučujem ti da se stidiš Allaha kao što se stidiš pobožnog čovjeka iz svog naroda. Oporučujem ti da se stidiš Allaha kao što se stidiš pobožnog čovjeka iz svog naroda." I čovjek može nekad sebe da u određenim situacijama testira i da kaže, recimo, kad želi nešto da učini, recimo da je tu određeni alim prisutan, pobožnjak, učen insan, da li bi on takve stvari pred njim otvoreno, bez imalo stida, bez ičega mogao da uradi? Znači, što znači da ako se čovjek stidi čovjeka zbog takvih djela, onda je preče da se stidi Allaha dželešanu. Također, došlo je od savjeta kako da se čovjek stidi Allaha dželešanu, gdje kaže: "Od puteva sticanja stida je očuvati glavu i ono što je na njoj, odnosno sluh, vid, jezik." Kaže: "Čuvati stomak i ono što je oko njega i ono što znači ulazi u njega, sjećanjem na smrt, ostavljanjem ukrasa dunjaluka i tako dalje." Bitno je napomenuti još da se nije ispravno ili ne može se čovjek pravdati stidom u ostavljanju obaveza prema Allahu i ljudima. Jer stid, a također i zuhd, se ne tumači nemoću, lijenošću i slabošću. Da čovjek kaže: "Stid me bilo klanjati. Stid me bilo postiti. Stid me bilo ovo, stid me bilo ono." Znači, nemoć i slabost se ne smije i ne može tumačiti i definisati stidom. I onaj ko poziva ili odgaja sebe na stid, poziva i odgaja sebe na ostavljanje mahana. A onaj ko ne ima ovakvu osobinu kod sebe, ima jednu veliku mahanu. Jer kao što smo rekli da je stid od osobina koje čovjeka uvijek navode na dobro i uče ga dobru i sprečavaju ga od činjenja zla. Međutim, zašto kažemo da ima mahanu? Jer nekada će čovjek određene situacije, iako i ne ostavi bez stida,
možda nekada ga navode da ne čini određene stvari za koje u najmanju ruku neće biti kažnjen. Za koje u najmanju ruku neće biti kažnjen ako ne bude imao nagradu, jer smo rekli da je od uslova ako čovjek i ostavlja određene stvari da budu radi Allaha dželešanu da bi imao nagradu. To bi bilo ukratko vezano za ovaj hadis. Koliko ima nekih nejasnoća, pitanja, bujrum, a nastavit ćemo ako Bog da sa sljedeći čas, odnosno nakon kratke pauze sa hadisom o Allahovim evlijama, koji je 38. po redu hadis. Hada wa sallallahu ala nabina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu internet stranica Minber. Qul hadhihi sabili ad'u. Ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber.